nastavku o našoj svakodnevici. Iz Foče stiže vijest da su Goran i Zoran Damjanović pušteni na slobodu iz kazneno-popravnog zavoda u Foči. Damjanovići su u tom zatvoru izdržavali kaznu zbog ratnog zločina nad nesrpskim stanovništvom u sarajevskom naselju Bojnik. Sud Bosne i Hercegovine donio je rješenje o njihovom puštanju na slobodu nakon presude Evropskog suda za ljudska prava, koji je donio odluku da su prekršena ljudska prava optuženika primjenom strožijeg zakona pri izricanju kazne u slučajevima Abdulathima Maktoufa i Gorana Damjanovića. Braća Goran i Zoran Damjanović od danas su na slobodi. Nakon što je Državni sud jučer donio rješenje kojim je odobreno njihovo oslobađanje, ekspresno je reagovao kazneno-popravni zavod Foča, gdje su Damjanovići izdržavali višegodišnju kaznu zatvora zbog ratnog zločina nad civilima u Sarajevu. Braći Damjanović ponovo će se suditi, s tim da će se primijeniti krivični zakon SFRJ, po kojem bi im kazna trebala biti blaža. Kada je u pitanju retroaktivna primjena krivičnog zakona Bosne i Hercegovine, stav delegacije Republike Srpske kroz strukturalni dijalog bio je jasan da nema retroaktivne primjene krivičnog zakona ako je krivični zakon blaži za počinioce krivičnog djela. To je jedini razlog kad može dolaziti do retroaktivne primjene krivičnog zakona.